Vesti dana. U sali predsjedništva gradske opštine Lazarevac dodeljene su nagrade najbolje plasiranim proizvođačima rakija. Nagrade su uručili predsjednik opštine Lazarevac Bojan Stević i član veća opštine Lazarevac zadužen za poljoprivredu Nenad Bačanac. Prvi čovek Lazarevca Bojan Stević u izjavi za medije čestitao je dobitnicima na nagradama i izrazio nadu da će sljedeće godine ova manifestacija zasijati u punom sjaju poput sajma vina. Ovo je prvi put organizovano pod pokroviteljstvom gradske opštine Lazarevac sa udruženjem vinara Zeočkih vinograda. Moram istaći kao i na ocenjivanju da 123 smo imali ponuđena proizvoda koja su ocenjivana od strane renomiranih stručnjaka Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Sa nama su neki od dobitnika ovih skromnih nagrada, ali nagrade toliko nisu bitne koliko je bitno da svaki proizvođač kako rakije od šljive, tako i voćnih rakija, ali i likera mogao je da dobije smjernice, odnosno ocenjivanjem dobio je smjernice gde se on trenutno nalazi po pitanju svojih proizvoda, kakvi su njihovi proizvodi, a sa druge strane ovo nam omogućava da naši sugrađani, građani opštine Lazarevac, se uključe u dalju proizvodnju i bavljenje poljoprivrede na teritoriji gradske opštine Lazarevac. Bez obzira na skromniji budžet za 2021. godinu zbog situacije sa virusom COVID-19, bit će opredeljena značajna sredstva za oblast poljoprivrede, rekao je Stević. Odvojit ćemo značajna sredstva po pitanju podsticaja za oblast poljoprivrede i ovom prilikom iskoristio bi sve da pozovem sve svoje sugrađane da se bave proizvodnjom, odnosno uzgojem voćarstva, da se bave voćarstvom i jednostavno sve smjernice kako i na koji način mogu da dobiju subvencije, kako i na koji način mogu da se bave, da se jave u Kancelariju za poljoprivredu gradske opštine Lazarevac. Predsjednik udruženja Zeočki vinogradi Vladan Milojević u izjavi za medije je kazao: Na prvom ovom našem ocenjivanju učešće je uzelo 123 učesnika. Najviše je bilo proizvoda od šljive, 70 uzoraka, gdje je dobijeno 7 zlatih medalja i 15 srebrnih. U sljedećoj kategoriji voćnih rakija bilo je 35 uzoraka, od toga 3 zlatne medalje i 4 srebrne. U kategoriji likera prijavilo se 18 učesnika, zlatnih medalja nije bilo, a osvoje su 2 srebrne medalje. Milojević je iskoristio priliku i zahvalio se udruženju rakija i rakijaši koji su obezbedili pehar za pobednika najbolje ocenjenog uzorka proizvoda od šljive Dejana Lomića. Kada je u pitanju kategorija voćnih rakija, prvo mesto osvojio je Boža Đokić.